I must say that I am both puzzled and impressed that the new city hall is actually refurbished. I was here in November. The building did certainly not look as beautiful as it is now. And I was told at the time that it would be finished in 2-3 months only. Općine Odžak izražavam veliku zahvalnost njegovoj ekscelenciji, ambasadoru Kraljevine Norveške I UNDP-u na dosadašnjoj saradnji I velikoj pomoći u obnovi naše vijećnice Beledije I naravno izraziti želju za daljnjom saradnjom u implementaciji projekata koji će biti provedeni u našoj općini Odžak, a koji su naravno I potrebni. Imamo trenutno 250 zaposlenika, izvozno smo orijentirano poduzeće. Nama investicije od strane norveške vlade I ambasadora Norveške I njegovog tima značajno znače u školstvu, a I u samom oblikovanju kasnije radnog kadara. Norveška vlada je prepoznala te naše potrebe I evo ostvario se naš san da je urađena ova sala, ova građevinska faza. Dakle, opremljeno je sve to, koštalo je nešto preko 200.000 maraka. Od toga je bilo učešće opštine 70.000, a oko 150.000 je bilo učešće vlade Norveške.